Indi, preparat koji su indijsko regulatorno tela koristila pre nego što je potpuno završeno testiranje za njenu bezbednost i efikasnost. Indijsku vakcinu Covaxin je proizveo Bharat Biotech zajedno sa Indijskim savetom za medicinska istraživanja. Pravi se sa umrtvljenim koronavirusom da podstakne imunni odgovor i daje se u 2 doze. Svetska organizacija navodi da je efikasna 78% u sprečavanju COVID-19 i da je, kako kaže, izuzetno pogodna za siromašne zemlje zato što se mnogo lakše skladišti. A u Sjedinjenim Američkim Državama počela je vakcinacija dece od 5 do 11 godina. Američko regulatorno telo odobrilo je masovnu vakcinaciju osnovaca Pfizerovom vakcinom. Deca koja su prva primila vakcinu biće potpuno imunizovana uoči Dana zahvalnosti krajem novembra i, kako tvrde medicinski zvaničnici, spremno će dočekati Božić. A u Skupštini grada u Beogradu potpisan je ugovorni sporazum za projekat izgradnje infrastrukture i nasipanje platoa za depo metroa sa predstavnikom kompanije Power China. Najavljeno je da će izgradnja beogradskog metroa početi 22. novembra, a do kraja 2028. godine biće izgrađena prva linija od Makiškog polja do Mirjeva, a do 2030. godine i druga linija od Mirjeva do Bežanije. Izvođač građevinskih radova biće kineska kompanija, a francuske kompanije će raditi na obezbeđivanju kompozicija i izgradnji podsistema. Mi ako želimo da podignemo potencijale našeg grada, da poboljšamo njegov saobraćaj, ali i ekološku perspektivu, moramo da uđemo u ovu investiciju. I zaista je teško razumljivo, ali opet nije neočekivano, da neki ljudi napadaju ovaj projekat, a da on nije praktično ni počeo. Tražeći u svakoj prilici neku šansu da mu nađu manu, a zaboravljajući da će ovaj projekat se razvijati narednih 8 do 10 godina pre nego što se završi njegova prva faza. Sve primedbe, koje su naravno neke bile i opravdane, ćemo u toku gradnje ispraviti. Kad je u pitanju prva linija, i to moram samo da pojasnim, zato što to nema veze sa bilo čijim, kako da kažem, hirom ili tako dalje, pošto je bio zahtev da prolazi ispod kliničkog centra. Nigde na svetu metro ne prolazi ispod bolnica i to će vam Francuzi reći, pokazat će vam primjere u svetu. Metro stanica Mostar se nalazi bukvalno 400 metara od kliničkog centra. Predviđeno da se iz dvorišta kliničkog centra napravi ulaz podzemni da bi pokretni stepenac se išlo pravo u metro stanicu Mostar, tako da mi je to kao da imate metro stanicu. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija usvojio večeras jednoglasnu rezoluciju kojom se produžava mandat EUFOR-a i u kojoj se ne pominje Kancelarija visokog predstavnika i visoki predstavnik. Nakon višednevne debate u Savetu bezbednosti usaglašena je rezolucija prema kojoj Kristijan Šmit neće govoriti pred Savetom bezbednosti o situaciji u Bosni i Hercegovini, a Kancelarija visokog predstavnika neće biti pomenuta u konačnoj verziji kojom se produžava mandat EUFOR-a u Bosni i Hercegovini, koji ističe u petak 5. novembra. To je prenela radiotelevizija Republike Srpske. Koaliciona većina na čelu sa Socijaldemokratskim savezom Severne Makedonije odbacila je zahtev lidera opozicione VMRO DPMNE Hristijana Mickovskog za održavanje vanrednih izbora u toj zemlji. Država je važnija od želje Mickovskog za vlašću, a parlamentarna većina stabilna, ističe se u saopštenju SDSM-a. Aktualni premijer Zoran Zaev podneo je ostavku pošto je njegova stranka ostvarila loš rezultat na lokalnim izborima. Širom sveta korisnici su prijavili probleme u radu Facebooka, Instagrama i Messengera. Novi problem događa se samo nekoliko dana nakon što su sve 3 aplikacije, kao i WhatsApp, pale u oktobru, ukazuje britanski Independent. Britanski Express navodi da korisnici Instagrama ne mogu da pristupe toj društvenoj mreži širom sveta. Kompanija Facebook nedavno je objavila da je promenila ime u Meta. Ukoliko i vi imate probleme sa društvenim mrežama, ostanite na kanalu Euronewsa, ostanite